Velika akcija 650 sadnica za 650 godina grada počela je pre desetak dana. Sadnjom na Slobodištu podsjetila je Snežana Radojković, direktorka javno-komunalnog preduzeća Kruševac, i dodala da je u toku sadnja na prostoru Parka Bagdala. Moramo istaći da u ovoj akciji ove nedelje se sade sadnice koje su donacija naših rasadničara iz mesne zajednice Veliki Šiljegovac, i ovog puta zaista želim da se u ime javno-komunalnog preduzeća Kruševac, ali i grada Kruševca kao osnivača, zahvalim svim rasadničarima sa Šiljegovačkog kraja koji su uzeli učešće u ovoj akciji i donirali 125 sadnica lišćarskog drveća koje će u narednim danima krasiti različite delove našeg grada. Juče smo u naselju Mudrakovac posadili 20 komada sadnica, danas se nalazimo na prostoru mesne zajednice Bagdala, u narednim danima sadit ćemo Pionirski arheološki park, sadit ćemo kružne tokove, uređivat ćemo i prostore u našim stambenim naseljima gde naši sugrađani odmaraju, šetaju, i zaista bližimo se, mi smo obezbedili 650 sadnica, ali vrlo brzo ćemo tu cifru premašiti i tokom cele godine akcija traje što se tiče nas i cele godine ćemo saditi sadnice kada gotovo vremenski uslovi dozvole, tako da mi očekujemo da negde do kraja godine budemo bogati za preko 1000 novih sadnica kvalitetnih drvorednih. Učešće u akciji uzelo je i javno preduzeće Srbija šume, šumsko gazdinstvo Rasina. Tako smo i ovog puta izašli u susret, donirali smo 200 sadnica crvenog hrasta koji po obliku svoje krošnje i tom nekom crvenom listu jesen je jedna jako lepa dekorativna vrsta u kojoj će se, nadam se, kruševljani godinama uživati. Uglavnom se sade lišćarske sadnice, brestovi, javorovi, ukrasne šljive i trešnje, a pejzažni arhitekti javno-komunalnog preduzeća određuju najpovoljnije lokacije za sadnju.